vremenu Hajduk. Lugo. Što se tiče narednih Korida koje slijede, ja ću evo krenuti odmah od iduće subote, to jeste 17.9. Jedna velika Korida, jedan veliki spektakl, Banja Luka, prva banjalučka međunarodna Korida, puka je poruka Ance Batara, gdje učestvuju sve sami šampioni. Taka je poruka, dolazi Medonja, Balkanace, Edina Pračalića, brani titulu nasuprot Jablan od Tubića. Dolazi i Lenko od Dine Remljaka. Pa ne zaboravite, imajte u vidu i tu Koridu, naravno nasuprot Medonja od Galića. I ostale borbe ću vam kasnije reći koje će biti, koje će se dogoditi u Bronzanom Majdanu, tačnije lokacija između Slanskog Mosta i Banja Luke, Bronzani Majdan, subota. U petak veće, bik se peče, taka je poruka organizatora. Dobrodošli svi, muzika najveće uživo, a u subotu ne vidimo ako Bog da. Toga dana, inače...